Odbornici SNSD-a, četiri samostalna odbornika, do jučerašnji članovi SDS-a, dva odbornika DNS-a, jedan stranke Radom za boljitak na vanrednoj sjednici Skupštine opštine Gradiška smenili su predsjednika, podpredsjednika i sekretara Skupštine opštine. Ukupno 17 odbornika sjednicu nije održalo u sali Skupštine jer se ona kreći, već u sali kulturnog centra. 17 odbornika koji čine novu skupštinsku većinu tvrdi da je sve urađeno u skladu sa propisima i da aktuelno rukovodstvo Skupštine nije željelo da zakaže sjednicu, tako tvrdi i SNSD-ov Uroš Grahovac, kojeg je 17 odbornika izabralo za predsjednika Skupštine. Nova većina sa svojim rukovodstvom pokušat će da u toku sedmice izvrši primopredaju dužnosti u opštini. Ukoliko to bude išlo normalno svojim tokom, dakle, onda će to biti sve okej. Ukoliko budemo imali i dalje opstrukcije u tom smislu, onda ćemo naravno da idemo nekim drugim putem koji je predviđen. Je ugrađeno sve danas po propisima? Apsolutno sve po propisima. Prema svemu sudeći sve neće ići glatko. Aktuelni predsjednik Skupštine Radislav Dončić iz PDP-a uvjerava kako je održana Skupština na kojoj je smijenjen održana nelegalno, mimo poslovnika o radu Skupštine. Tvrdi i da odbornici koji su željeli sjednicu nisu željeli da dostave potreban materijal svim odbornicima. Kaže da bi normalno zakazao sjednicu da je ispoštovan poslovnik. Mislim da su poslovnik i statut Skupštine opštine Gradiška nisu ispoštovali i na neki način sve su ovo uradili nelegalno i doveli su sebe u poziciju ovu koju su doveli. Znači, to je za mene, nije Skupština, to je jedna grupacija koja se sastala i koja je nelegalno sve ovo uradila. Načelnik Gradiške SDS-ov Zoran Latinović tvrdi kako je ovo loša slika koja odlazi iz Gradiške. Najvjerovatnije njemu slijede pravne konsultacije i inicijative nadležnom sudu za preispitivanjem spornih odluka. Tvrdi da ovo što se dešava nije nikakva zdrava priča, već projekcija interesa pojedinaca u Gradišci. Evidentno da pozadina cjelokupnih ovih dešavanja u Gradišci jesu poslovni i lični interesi trojice ljudi koji su nažalost zloupotrebili svoje pozicije, funkcije zarad vlastitih interesa, a na štetu interesa građana i ove opštine. Skupštini u kulturnom centru prisustvovali su i poslanici Slavko Dunjić, koji je prije nekoliko dana suspendovan u Gradiškom SDS-u, i poslanik Napredne Srpske Adam Šukalo. Odbornici Napredne Srpske nisu bili na sjednici. Ali očigledno u svjetlu svih ovih stvari da Gradišci potrebno jedno novo krećenje, ne skupštinske sale, već ukupne boje koja treba da i lica koji treba da izađe iz Gradiške. Opštinski odbor Napredne Srpske, međutim, saopštio je da nije bio na sjednici jer smatraju da nije sazvana u skladu sa poslovnikom i statutom. U Gradišci će u narednim danima u svakom slučaju biti politički burno, sledi gotovo preslikan scenario Kneževo.